U okviru projekta Vode 1 vrijednog 7,8 miliona maraka u Banjalučkoj mjesnoj zajednici Bronzani Majden počela je izgradnja rezervoara za vodosnabdjevanje. Početku izvođenja radova prisustvovao je i gradonačelnik Banjaluke Igor Radojičić. Ovim projektom oko 1000 domaćinstava sa područja Bronzanog Majdana i okolnih sela bi trebalo dobiti vodu. Mi ovdje imamo vjekovima problem sa vodom, kad su pitanje pogotovo ova sela Meline, Obrovca i Kmećana, nešto je vode u Bronzanom Majdanu ima, gdje su ljudi pre možda neki 20, pre možda i 30 godina gradili samo inicijativne vodovode i s tim se vodovom služili. Taj vodovod je u to vrijeme građen za neki možda 150 domaćinstava, sada je u Bronzanom Majdanu sigurno negdje oko 400-500 domaćinstava i taj vodovod, cijel vod ne može da sad zadovolji ove potrebe koje imamo i zato ovih mi dana imamo problem u Bronzanom Majdanu sa nedostatkom vode u ljetnom periodu. Vodovod u Bronzanom Majdanu jedan je od nekoliko projekata vodosnabdjevanja koji se finansira iz budžeta grada Banja Luke. Nalazimo se na lokaciji na kojoj se radi novi veliki rezervoar, Pilipovo brdo, 1000 kubnih metara rezervoar koji predstavlja ulaznu tačku ili najvišu kotu za čitav podsistem Bronzanog Majdana. Inače, područje je jako veliko teritorijalno, slabo naseljeno, brdsko-planinski kraj, znači konfiguracija terena je prilično nepovoljna, ima jako puno kilometraže da se radi na više mjesta, rezervoari, pumpne stanice, potisni cjevovodi, ali je to kraj koji treba da dobije vodu. Znači, cijenimo da će negdje do 1000 domaćinstava kroz cijeli ovaj podsistem u nekoliko faza dobiti vodu. Izgradnju vodovoda radi firma Hidrokop, a završetak radova se očekuje krajem ove godine.